Na današnjem zasjedanju Općinskog vijeća Gradačac usvojen je niz izvještaja, planova i odluka. Svakako bi izdvojio prvu tačku izvještaja o izvršenju budžeta općine Gradačac za 2017. godini, zatim izvještaj o radu Općinskog vijeća za 2017. godinu. Napominjem da je Općinsko vijeće u potpunosti realizovalo svoj plan i program, da su sve tačke realizovane. I zatim izvještaj o načinu korištenja dobara opće upotrebi. Tokom predstavljanja izvještaja o ostvarenju politike općine Gradačac i aktivnostima općinskog načelnika u 2017. godini istaknuto je da je akcenat stavljen na unapređenje rada javne uprave, infrastrukturne projekte i lokalni ekonomski razvoj. Izdvojio bih dobivanje BFC certifikata kao jedan značajan iskorak koji je općinska administracija učinila u protekloj godini, što potvrđuje i činjenica da smo jedina općina na Tuzlanskom kantonu koja je nosilac certifikata općine sa povoljnim poslovnim okruženjem. U oblasti infrastrukture, dakle, svakako najznačajniji infrastrukturni projekti jesu prečistač, novi prečistač otpadnih voda koji je počeo sa radom, zatim izgradnja gradskog trga i izgradnja poligona luke, te radovi na rekonstrukciji izgradnji lokalnih saobraćajnica. A kad je u pitanju lokalni ekonomski razvoj, kontinuirano ulaganje u infrastrukturu u industrijskim zonama kroz izgradnju saobraćajnica, između ostalog doprinijelo je da se broj uposlenih ove godine povećao za još oko 400, tako da je na nivou općine Gradačac cifra zaposlenih dostigla već 9.000. Vijećnici su danas između ostalog prihvatili informaciju o stanju poljoprivrede na području općine Gradačac te donijeli zaključak kojim se od nadležnog kantonalnog ministarstva traži ažuriranje zaključenih ugovora o zakupu poljoprivrednog zemljišta, odnosno raskidanje ugovora sa onima koji poljoprivredno zemljište ne koriste u skladu sa obavezama.